Vreme je za našu standardnu rubriku Pregled štampe, a naslovnice dnevnih novina Dan, Vijesti i Pobjeda ovog jutra komentarišemo sa Veskom Pejakom iz Alternative Crne Gore. Dobro jutro. Vesko, dobro jutro. Dobro jutro. Čujemo li se? Čujem vas, dobro jutro. Čujem vas, dobro jutro. Možemo li početi, Vesko, sa naslovnicama dnevnih novina Dan? Naravno. Da. U nastavku rata kriminalnih klanova u Podgorici ubijeni Petar Lipovina, 41, i Žarko Peković, 25 godina, navodno bliski Kavčanima. Maskirani napadači sasuli kišu metaka u Cetinjane. Ubice su prilikom likvidacije koristile vozilo Opel Astra, koje su potom zapalili u naselju Mareza, a bjekstvo nastavili crnim automobilom Volkswagen Polo. Jedan je od naslova, dalje. Intenzivne aktivnosti predsjednika Crne Gore nakon kritika upućenih vlasti i opoziciji. Milatović se sastao sa Mandićem i Živkovićem. Za tri dana primjene programa Evropa Sad 2 u Uniji slobodnih sindikata obratilo se 100 građana. Radnici provjeravaju obračun zarade, minuli rad i dodatke. Skulptura vajarke Lade Perović u lošem stanju, zarđala ptica mira. Dok iz Barske bolnice tvrde da porodilja nije preminula zbog njihove greške, iz Podgoričke ustanove za Dan kažu da čekaju mišljenje komisije. Inspektori kontrolišu dokumentaciju u kliničkom. To su naslovi i Vesko ovog jutra. Pa to je, mislim, neke od najvažnijih tema koje se praktično obraću gotovo svakog dana, svake nedelje, evo, svake godine, čak i od promjene vlasti. Znači, to je obračun klanova koji govori o tome da Crna Gora još uvijek ima problema sa organizovanim kriminalom, to jest da nije urađeno ništa po tom pitanju da se organizovani kriminal suzbije u Crnoj Gori. Kao što vidite, znači još dva mlada života su izgubljena. Znate kako posmatraju to obično građani, ono koga boli briga, znači bavili su se kriminalom, platili su cijenu, međutim nije to baš tako. Dva života su izgubljena praktično bespotrebno. Ljudi nemaju baš puno alternativa u Crnoj Gori, pa nemaju ni priliku da se bave nekim, ajde kažem, nekim drugim poslom. Tako da kriminal postaje vrlo poželjna opcija za mnoge mlade ljude u Crnoj Gori. I kao što vidite, ta cijena se vrlo često plaća dosta skupo. Ovo što vidimo da se obračun i dalje vrše po Crnoj Gori, govori nam da policija u suštini nije uradila ništa. Kao što vidite, i ovih dana još uvijek tragamo za dvostrukim ubicom iz Bijeloga polja, znači onda je imao helikopter i avion i brod, znači uhvatili bi ga više. A to, znači, činjenica da ga nisu uhvatili najbolje govori o spremnosti naše policije da bilo kako reaguje. Znači, da bi poboljšali bezbjednostnu situaciju u Crnoj Gori, neophodno je da se kompletan policijski aparat praktično izvrne na glavu i opet nazad i da vidimo gdje, ko radi u policiji, na koji način ti ljudi rade i naravno njihove kompetencije. Alternativa još jednom naglašavamo po hiljaditi put da u policiji je gotovo svaka druga ili treća, između dvije, znači svaka druga, slobodno možete da uzmete u obzir, da je svaka druga diploma u policiji lažna. Znači, u policiji trenutno ne rade službenici nego kriminalci, jer je, znači, ja samo ću vas podsjetiti da je krivotvorenje dokumenata krivično djelo, posebno u bezbjedonosnom sektoru gdje je, znači, teško krivično djelo. I to je posledice gledate svaki dan. I gleda, još će da se gleda. Još, nemojte da brinete. Znači, ovakve stvari će biti još. Da ne pričamo o tome da u sferi privrednog kriminala policija ne radi ništa i da je neophodno da nam druge agencije, znači koje nemaju uvida u naš sistem, nego u druge sisteme, da nam oni šalju podatke da bi nešto uradili. Znači, ovo je nevjerovatno. Pogledajte šta se dešava sa školama. Znači, mjesecima je nekao
neko slao ovaj lažne mailove o dojavi o bombama. Znači, daću primjer Herceg Novog, mjesecima. Sad su počeli, naravno, vidjeli su da nema reakcije policije, sad će čitava Crna Gora da dobija te i slične mailove. Zamislite da u jednoj državi, ozbiljnoj državi, čitav jedan, znači, obrazovni sistem vjerovatno onemogući neki klinac ili neka nezrela osoba koja šalje mailove ono kad ima vremena, bukvalno kad joj će. Znači, moramo da mijenjamo bezbjednosni sistem. Bezbjednosni sistem nam je nikakav. Nikakav, znači, ne postoji, nemamo ga. Građanin ako ne može sam sebe da zaštiti, onda nema ko da ga štiti. I to je činjenica. Jednom kad stavimo, znači, tačku na to i počnemo da razgovaramo o toj temi, onda ćemo nešto da uradimo. Evo, mogu da vam kažem da evo, četiri godine mi pokušavamo da stupimo u kontakt sa ministarstvom unutrašnjih poslova, ne možemo da stupimo u kontakt sa njima. A imamo, znači, dojave o lažnim diplomama u bezbjednostnom sektoru. Zašto ne možemo da dođemo? Zato što oni, evo, izgleda, imaju preča posla. Nego nije, možemo da pređemo onda na ovu drugu temu, jer stvarno je ovdje više, previše ispričano. Druga tema je možda i najvažnija za radnike, ono što je nama primarna djelatnost, to je interes radnika. Mogu da čestitam svi radnicima Crne Gore, zahvaljujući i akcijama Alternative i našem trudu i našem radu, počela implementacija programa Evropa Sad. To znači da će zarade, minimalna zarada je 600 eura, za visokoškolce 800 eura i vjerujte da Alternativa u ovom momentu prati primjenu zakona. Znači, nama i dalje mogu da se jave svi građani koji nisu dobili plate po novom obračunu. Mi ćemo naravno poslati inspekciju, usmjerit ćemo državne organe za koje smatramo da treba da reaguju, usmjerit ćemo ih na preduzeća i kompanije koje ne budu poštovali ovu odluku. Ima par anomalija koje se javljaju, za koje mi znamo, to je da neki poslodavci obračunaju zaradu, isplate zaradu, a onda traže od zaposlenih da taj novac vrate, ali to je vrlo mali broj primjera i ne zaboravite jednu stvar, ipak ste, znači, kao radnici odgovorni i za svoj budžet i za svoj novac i za svoje benefite, tako da apsolutno nijeste obavezni nikome ništa da vraćate. To je, takve akcije su zakonom kažnjive i mogu da se tretiraju kao ucjena, tako da što se tiče tih stvari možete biti manje više relaksirani i tako. Pretpostavljam da će primjena, kao i sa prošnje sa Evropa sad jedan, bit će malih anomalija, bit će malo problema, ali bit će riješeno. Tako da, eto, to su neke teme. Ne znam koja je bila treća tema interesantna. Evo, komentarisali smo i Barsku bolnicu, odakle tvrde da porodilja nije preminula zbog njihove greške iz podgoričke ustanove i za dan su kazali da čekaju mišljenje komisije. Inspektori kontrolišu dokumentaciju u kliničkom centru. Porodilište smrti, koji je ovo slučaj? Znate kako, samo se budalama ponavlja po 500. put ista greška. Samo budalama, vjerujte. Znači, koji je ovo put da se porodilište u Baru pominje kao mjesto gdje umiru porodilje? Je li ovo prvi put? Ili ovo možda 101. ili možda 1000 i neki put da se problemi konstantno ponavljaju na tom odjeljenju? Konstantno? Ja ne znam šta da radim. Ja iskreno ne znam. Ja mislim da je vrijeme za krivičnu odgovornost. Bez obzira šta se desilo. Čak i da se ništa nije desilo, znači da nije greškom ljekara, tamo nešto nije u redu, definitivno. Zamislite, pa je li moguće da Barska bolnica, znači da su barske porodilje životno ugrožene ako odu u Barsku bolnicu? Je li to normalno? Pa šta treba da rade te porodilje? Trebali neke iz srednjeg vijeka, neke babice da idu po kućama da bi se porodilje bezbjedno porodilo? Mislim, šta treba da se radi? Šta je potrebno da se uradi, da se konačno promijeni kompletan tamo menadžment i da se pošalje u zatvor? Mislim, šta je potrebno da se uradi? Je li ovo prvi slučaj? Do sad je bilo, evo, mi iz Alternative znamo da je do sad nama bilo 10 ili 15 prijava. Zamislite koliko ima prijava onda, koliko ima prijava za koje ne znamo, da. Ovo je nevjerovatno. Vjerujte da je nevjerovatno. Ja ne mogu da vjerujem da se ovo dešava. Znači da su
budućnost jedne zemlje, budućnost jedne zemlje su djeca. Zaboravite sve ostalo. Ako nema djece, nemate kome dostavite. Ni crkve, ni manastire, ni škole, ni zgrade, ni nekretnine, ništa. Nemate kome dostavite. Mi u djecu, to jest u budućnost Crne Gore, ulažemo tako što im je život na početku svog života, oni su ugroženi u jednom porodilištu. Mislim, neozbiljni smo u svakom segmentu našeg društva. Potpuno smo neozbiljni. To je... I poslali se, mrzi nas ovaj, mrzi nas onaj, ne možemo radi ovoga da napredimo, ne možemo radi onoga. Ne možemo radi, zato što smo potpuno neozbiljni. Ljudi koji treba da se bave najvažnijom temom, ne bave se tom temom. To je činjenica. Znači, ja ne mogu, iskreno ne mogu da vjerujem da se opet dešavaju ove stvari u Barskoj bolnici. Znate šta je najbolje? Policija ima pravo 72 sata da zadrži. Pohapsite kompletan menadžment. 72 sata. Kompletan menadžment treba da ide na 72 sata na informativni razgovor. To je to. 72 sata, pa da vidimo će li sljedeći, kad će sljedeći put to da se desi. Ovo je neozbiljno. Stvarno je neozbiljno. Eto, toliko od mene, stvarno, izvinite što na ovome tonu, ali ne mogu da vjerujem. Iskreno ne mogu da vjerujem. Se ovo opet dešava. Alternativa je 1000 puta ovome pisala. 1000 puta smo ponavljali, da vam ne govorim koliko smo mailova poslali i Ministarstvu zdravlja i ostalima, vidim da, znači, nemamo kome. Možemo preći, gospodine Pejak, i da komentarišemo i naslovne strane pobjede, ako se slažete. Još jedan krvavi mafijaški obračun u Podgorici u sredana na najfrekventnijoj dionici likvidirani kačeni sa Cetinja. To smo već komentarisali u Lipu. To smo već eto, negdje iskomentarisali. Kad je u pitanju Amerika, evo, vesti, Donald Trump je izabran za 47. predsjednika Sjedinjenih Američkih Država. Server, izbori koji su pošli po zlu. Vidjet ćemo kraj američke podrške Ukrajini i predelu dela zemalja Putinu. Ako je Ukrajina podeljena, zašto Srbija ne bi pokušala da zauzme sever Kosova i Republiku Srpsku? Zašto se Kosova ne bi pridružilo Albaniji? Kazao je Daniel Server. Također, srpske bezbednosne službe već dva dana nemaju trag koji bi ih odveo do osumnjičenog za ubistvo brata i sestre Mađgalj u bijelopoljskom selu Sokolac. Mještani sela Orašac u strahu od Bali Jagića. To je također Komisija za kontrolu kvaliteta utvrdila da nije bilo propusta u lečenju preminule Drite Tafe, kao ni u slučaju pacijentkinje Asmire Alošević, koja se leči u kliničkom centru Crne Gore. Karišik navodi ispoštovana sva medicinska načela. Uprava za zaštitu kulturnih dobara nevidljiva na internetu, ali je nekoliko mjeseci zabadava plaćala osobu za PR. Za porazne naloge na društvenim mrežama 2613 eura honorara. To su evo neki od naslova. Da. Ja mislim da je najinteresantnije što se tiče ovaj naslova pobjede, najinteresantnija ova vijest da je gospodin Trump pobjedio u Americi na izborima, posle vrlo, da kažem, pratio sam ovaj tu kampanju, imao sam prilike da pratim, pa sam recimo vidio da je dosta, i kampanja je bila dosta i prljava i dosta neizvjesna i bilo je priča i o krađi izbora i znači posjetilo me na neke naše prethodne izbore. Sve u svemu, ta pobjeda je značajna jer se, ajde da kažem, neki globalni svjetski sukob odložio na najmanje 4 godine. Vidjeli ste da je za vrijeme prethodne vlasti u Americi da su dva velika, velika sukoba, Palestina i Ukrajina, počeli da to nije bio kraj, da se jednostavno očekivali sukobi u drugim državama kao što je recimo Iran i slično, tako da Turska, Iran, Sirija ponovo. Znači, na više lokacija se očekivalo, pa i Balkan je bio jedna od potencijalnih žarišta za neki budući sukob. Ja sad očekujem da će svi ti sukobi, ajde da kažem, da se odlože na 4 godine. Očekujem da će se vrlo brzo sklopiti primirje o podjeli Ukrajine, jer Ukrajina će izgubiti jednog od najvažnijih finansijera i saveznika za ratovanje protiv Rusije. Očekujem da će se najvjerovatnije smiriti i sukob u Palestini.
Da, iz razloga što je što će i Amerika i što će što se što će Amerika najvjerovatnije uskratiti podršku i i Izraelu za vojnu akciju koju tamo sprovode. Tako da će se neka žarišta koja su trenutno destabilizovala kompletan svijet najvjerovatnije će se ugasiti. Što se tiče Balkana, što je nama možda i najbitnije u ovom momentu, mislim da se tu generalno politika Amerike prema našem regionu neće promijeniti. Oni će i dalje ovdje držati čvrsto će držati kontrolu preko ljudi koje kontrolišu u našoj vlasti, preko američke ambasade u Podgorici, američke ambasade u Beogradu. Tako da pretpostavljam da će se tu držati dosta čvrst kurs. Ono što je vezano za Kosovo, što će biti važno za Srbiju, a samim tim i za Crnu Goru, je to da će najvjerovatnije Kosovo izgubiti saveznika kojeg su do sada imali za neke akcije protiv Srbije. Tako da će Srbija najvjerovatnije imati malo laganiji odnos, to jest u naredne 4 godine pretpostavljam da će imati malo laganiji odnos prema njima od strane američke administracije. Pretpostavljam da će Amerika biti u naredne 4 godine više fokusirana na sopstvene probleme, jer i oni imaju ekonomsku krizu koja divlja. Samo ću jednu reći, jedan brzi podatak. Amerika je za samo u zadnje 2 godine povećala novčanu masu za 2 trilijona dolara. A povećali su novčanu masu u zadnjih 10 godina za gotovo duplo. Bila je, znači, novčana masa prije samo 10 godina bila im je 10 trilijona, sad imaju preko 20 trilijona, znači 22, 23 trilijona. Znači da oni bukvalno rade ono što je Slobodan Milošević radio 90-ih, kad je u nedostatku, ajde da kažem, proizvodnje i tržišta i svega ostaloga, štampao je novac. S tim što razliku od Slobodana Miloševića koji je to radio u malenoj tadašnjoj Jugoslaviji, Amerika to radi na globalnom nivou, što i proizvodi krizu, što na neki način i podiže cijene hrane i svega ostaloga. Tako da građani koji vrlo često optuže program Evropa Sad 2 za rast cijena, i to nije realno jednostavno, jer je, evo ja vam mogu reći, i Švedske da su cijene gotovo skočile gotovo 50% u odnosu u zadnje 2 godine, ako ne više. Znači, jednostavno cijene hrane, cijene svega skaču. Većina država, uključujući zemlje Evropske unije, neracionalno štampa novac, jer pokušavaju da pristignu druge zemlje koje se bude, kao što Indija, Brazil, Kina i slično. To se postiže rastom novčane mase, što nije dobro. Nije dobro, jer ne zaboravite, plate su svugdje i u okviru Evropske unije, u okviru Crne Gore, ostale gotovo na istom nivou. Ovo što je Crna Gora uradila je dobar primjer kako treba reagovati na štampanje novčane mase. I zbog toga je i Alternativa podržala program Evrope Sad. Znači, prije nego što napadnemo nešto, možda bi dobro bilo da se malo informišemo. Crna Gora je uvozna zemlja, 90%, 95% svega, znači od čačkalice, najjednostavnije, znači od čačkalice, pa do lokomotive, mi sve uvozimo. Znači, sasvim normalno je da nas pogađa svaki rast cijena u Evropskoj uniji i dalje, sa uvoznih destinacija, dakle mi uvozimo i hranu, dominantno hranu. Znači, mi uvozimo preko 700 do 800 miliona eura hrane svake godine. Znači, to je previše, znači, previše. Od toga mesa sigurno 200 ili 300 miliona. Recite mi kako to nije moguće da Crna Gora, koja je nekad bila zemlja koja se bavila dominantno stočarstvom, i od toga je manje više živjelo veći dio Crne Gore, mi sad uvozimo meso, sad više, znači toliko uvozimo mesa da ja ne znam kako Crna Gora uopšte, meni je recimo kao ekonomisti prosto nemoguće kako mi pokrivamo toliki uvoz, jer mi izvoz nemamo, jednostavno ga nemamo. Tako da ova akcija Evropa Sad 2, povezujući se sa ovim što se dešava i u Americi, je dobra, jer pokušavamo da pratimo rast novčane mase koje je Amerika povećavala, kao što je i povećavala Evropska unija. Ne zaboravite da je grčka kriza prevaziđena štampanjem novca. Tako da dobre stvari smo uradili s ovim, ali nedostaje nam sledeći korak, a to je da se proizvođači u Crnoj Gori stimulišu
kroz neke programe. To jest da se svima koji su spremni da proizvode hranu daju benefiti i da se marketima koji budu otkupljivali hranu od njih daju benefiti. Pretpostavljam da će i Amerika intenzivno raditi na reformi njihovog ekonomskog sistema. Evropska unija, kao što vidite, uvijek kasni za people. Znači, i oni će vjerovatno za 4-5 godina. Znači, mi smo u pravom momentu treba da razmatramo tu strategiju da počnemo da se uključujemo u te svjetske tokove. Ako želimo da budemo Evropska unija, a pretpostavljam da želimo. Tako da, eto, to je neka... Jasno, evo, gospodine Pek, evo, dotakli smo se najvažnijih tema, možda samo kratko, jer imamo malo vremena da iskomentarišemo i naslov sa našeg portala Dojava o bombama u školama i vrtićima širom Crne Gore. Od jutros nastave nema u većini škola u više opština Crne Gore zbog dojave o posljednjim bombama. Portalu radio i televiziji Nikšić je saopšteno da su preteći mailovi stigli na adrese škola u Pljevljima, Nikšiću, Šavniku i Mojkovcu. Pretpostavljam da će policija danas, pošto popije kaficu, možda uzeti ponešto i da radi, da razmatra o čemu se radi. Znači, znali su da da provaljaju u Facebook naloge i Viber grupe su znali su da to da rade za vrijeme litija i protesta i slično. Znali su da hapse aktiviste koji su javno pozivali na otpor režimu, znači protiv onih ljudi koji su trenutno u zatvoru iz policijskog vrha MUP-a. Znači, nas su znali da hapse. Meni su evo prije par dana dosudili, kao dobio sam jednu, eto da se pohvalim, dobio sam jednu presudu protiv države Crne Gore zbog hapšenja neovlašćenog za vrijeme litija i kazna za državu što su me uhapsili i držali na 2 dana je bila 50 eura. Znači, sistem ne priznaje greške. Nema grešaka, zbog toga će to da se ponavlja. Jasno. Znači, ja evo mogu javno, s jutra u Danilograd zatvorim sve škole. Znači, samo ću pošaljem mail, napravit ću lažni nalog ovdje i pošaljem mail. Kažem, bačit ću vam bombu u Danilograd. Mogu to da uradim. Znači, to je zato što je država neozbiljna, jednostavno. Ne sarađuju, prvo, da bi se tako ovakve, ovo je, jasno je da ovo radi neko koje, ono, kaže, naš čovjek. To je prva stvar koja je jasna. Druga stvar, oni bi trebali da se povežu sa međunarodnom pomoću da nalaze ovakve stvari. I treća stvar, čovjek koji se uhvati za to treba da mu se nakači 10 različitih krivičnih djela. Od izazivanja javne opasnosti do nanošenja štete i onda mu se pošalje faktura za plate svih profesora koji taj dan nisu radili. Država nije obavezna da plati plate profesorima koji nisu radili taj dan. Fino. Za taj dan se pošalje faktura čovjeku koji se uhvati za to. Ništa, kad mu dođe negdje faktura od nekih 100.000 eura ili 200.000 eura, kad mu dođe, nikakav problem neće biti. Valjda će čovjek da plati to. Ako ne bude mogao da plati, ništa, postoji institucija gdje se prinudna naplata vrši. Znači, izvrši se prinudna naplata, sve što ne može da plati, može da odrobija. Pa kad bude dobio 3 ili 4 godine, 30 eura je dnevnica u zatvoru, ja sam siguran da više niko neće poslati to. Jasno. Ali treba da imamo državne organe koje plaćamo. Kao plaćamo za nešto. Gospodine Pek, hvala vam što ste izdvojili vrijeme da komentarišemo naslove dnevnih novina.